U Prijedoru je u poslednje vrijeme u porastu broj zanatskih radnji, dok je sve manje u gostiteljskih i trgovačkih. Iako ima potencijala za razvoj uslužnih djelatnosti, preduzetnici se žalije na teške uslove rada. Problem im je sve veći odliv radnika i nepovoljan poslovni ambijent. Kako tvrde, sve rade kako bi uslovi rada bili što kvalitetniji da smo izvršili depeskalizaciju zanatlija, da ne mora imati fisk piskalnu kasu, s tim smo i olakšali rad i papirologiju, smanjili papirologiju, da, su, da je ukinuta republička taksa, da je ukinuta komunalna taksa, znači to je sve u cilju uh, jeftinijeg i boljeg poslovnog ambijenta, a pokrenuli smo i nekoliko inicijativa da bi uh, olakšali rad preduzetnika, jedna od njih je da smo predložili upravi za indirektno porazivanje BH da se podigne prag za ulazak u PDV sistem. U gradskoj upravi potvrdili su nam da je u posljednje dvije godine povećen broj preduzetničkih radnji. Dodaju i da se iz gradskog budžeta izdvaja oko 560.000 maraka za podsticaje u privredi. To su kao i prethodnih godina odnosi na samozapošljavanje nezaposlenih lica, na zapošljavanje novih radnika, na podršku jačanju konkurentnosti malih i srednjih produzeća kroz nabavku opreme mašine i alata. U budžetu za ovu godinu, za ove i obezbijedili smo 560.000 konvertibilnih maraka, a pored toga pružamo svakako podršku kroz obuke prekvalifikacije radnika kao i uvođenje standarda. U cilju unapređenja privrednog ambijenta, grad Prijedor u saradnji sa Razvojnom agencijom Preda provodi brojne projekte.